Veliku štetu nakon ove blokade pretrpjeće mnogobrojni prijevoznici iz Bosne i Hercegovine, jer veliki broj njih nije na vrijeme mogao da ispuni obaveze prema kupcima i dobavljačima, a zbog cijelog zastoja u radnom procesu trpili su i sami poslodavci koji u najvećem broju slučajeva ispunjavaju svoje obaveze prema državi. Da su ovim dešavanjima prijevoznici pretrpjeli velike štete, potvrdio je Nikola Grbić, predsjednik Udruženja prijevoznika za unutrašnji i međunarodni transport iz Republike Srpske. Mi opravdavamo postupak boraca Bosne i Hercegovine. Smatramo da to nije relevantan čin da se zaustavlja saobraćaj, da se prave i gubici prijevoznicima Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, kad znamo sami da ti prijevoznici zaista teško posluju i svaki zastoj na autoputevima ili putevima Bosne i Hercegovine prouzrokuju velike gubitke koje neće naravno niko nadoknaditi prijevoznicima iz Republike Srpske. Koliko je prijevoznika iz Srpske zadesila ova blokada nije poznato, ali Grbić ističe da bez obzira koji je to broj, štete su velike. Pa neku zvaničnu brojku nemamo, ali mislim da je bilo znatan broj prijevoznika koji su prevozili robe da li iz zemalja Evropske unije ili unutar Bosne i Hercegovine. Konkretan, tačan broj ne znam, ali mislim da je bitan broj prijevoznika i naravno koliko god da je to prijevoznika bilo na tim blokadama, oni su pretrpili štetke, gubitke u gubljenju vremena, transport robe, rokovima utvora i stvara, što je zaista znači da je prouzrokovalo velike štete i gubitke tim prijevoznicima. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine uputilo je saopštenje ministrima unutrašnjih poslova i policijskim komesarima policijskih uprava u Federaciji, od kojih zahtijevaju da postupe u skladu sa važećim zakonima kada je u pitanju neometano odvijanje saobraćaja na javnim saobraćajnicama. Štetu zbog nemogućnosti ispunjavanja obaveza prema kupcima i dobavljačima zbog zastoja u radnom procesu trpe i poslodavci, koji u najvećem broju slučajeva ispunjavaju svoje obaveze prema zaposlenim i državi. To su oni poslodavci koji redovno isplaćuju plate, doprinose i poreze, čime omogućavaju uredno punjenje budžeta. Stoga vas pozivamo da kao odgovorne osobe policije u vašem kantonu, u skladu sa svojim zakonskim ovlaštenjima u svim budućim slučajevima, omogućite nesmetano odvijanje saobraćaja na javnim saobraćajima. Čajnicama osigurate ostvarivanje prava svih građana i kompanija u Federaciji Bosne i Hercegovine. U saopštenju se navodi da posao policije ne može biti samo pisanje kazni za saobraćajne prekršaje učesnika u saobraćaju, nego i da su dužni obezbijediti sigurno odvijanje saobraćaja za sve učesnike.